predsednik SPP-a Usame Zukorlić rekao je na konferenciji za medije da porodica Zukorlić otvoreno sumnja da je Muamer Zukorlić otrovan i da je to razlog njegove smrti pre nešto više od 5 meseci. Trebao nam je duži period, nama porodici, da pronađemo adekvatne laboratorije u inostranstvu gdje smo odradili neophodna ispitivanja. Iz dvije nezavisne laboratorije smo dobili sljedeće rezultate. Prva laboratorija je utvrdila da postoji visoka vjerovatnoća da je testirana osoba bila otrovana teškim metalima. Druga laboratorija je zaključila da na osnovu uzorka koji su dobili da je osoba bila otrovana hranom. Istraživanje koje je sprovela porodica je osnov za sumnju da je rahmetli akademik muftija Muamer Zukorlić nije umro prirodnom smrću. Zato ćemo pokrenuti istragu na najvišem nivou pred nadležnim pravosudnim organima Republike Srbije radi definitivnog utvrđivanja uzroka smrti našeg baba i lidera koji je u trenutku smrti obnašao funkciju potpredsjednika Skupštine Republike Srbije.